Danas je u sportskoj hali K počelo košarkaško državno prvenstvo za juniorke u organizaciji ženskog košarkaškog kluba Gimnazijalac pod pokroviteljstvom grada Pirota. Na svečanom otvaranju šest najboljih juniorskih ekipa prodefilovalo je halom K. Pre početka meča između ekipe Gimnazijalac i ekipe Radivoje Korać iz Beograda, prisutnima se obratio Sava Kostić, načelnik odeljenja za van privredu opštine Pirot, koji je istakao da je Pirot i danas potvrdio epitet grad sporta. Grad Pirot je jedan od retkih gradova u Srbiji koji je proteklih nekoliko godina više nego duplo povećao sredstva za finansiranje sportskih organizacija. Uporedo sa tim, još značajnije su bila ulaganja u razvoj sportske infrastrukture u našem gradu. I upravo to je razlog zašto je Pirot prepoznat kao grad sporta, kao grad koji ima kapaciteta da organizuje značajna sportska takmičenja. A ovo takmičenje, finalni turnir juniorskih ženskih ekipa u košarci, svakako jeste jedno značajno sportsko takmičenje i mi smo posebno ponosni što organizujemo. Ja bih našim gostima poželeo prijatan boravak u našem gradu, a što se sportskih rezultata tiče, naravno, neka pobedi najbolja ekipa. Proglašavam ovaj finalni turnir otvoren. Državno prvenstvo u košarci trajaće do nedelje kada su zakazane finalne utakmice za treće mesto u 13 sati, a za prvo mesto u 15 sati. Svečano zatvaranje turnira i dodela nagrada zakazane za 16 sati i 30 minuta.